Štefanov trčao u polufinalu na 400 metara prepone. 47-93. Našemir Bekvić je trkom pre dva dana na 48-36 izbio na 20. mesto Evropljana svih vremena. Danas smo imali prilike da razgovaramo i sa Stefanom Dijaganom, koji je rekao za njega da će ga pratiti, jer veruje da je veliki potencijal, možda i novi evropski rekorder. U stazi broj 1 trčaće olimpijski vicešampion iz Pekinga pre 5 godina, zatim dvostruki svetski prvak u Osaki i Berlinu, Keron Clements, Sjedinjene Američke Države. Peti na svetu ove godine sa 48.06. Svetski rekorder u dvorani na 400 metara je Keron Clements. Ima 27, skoro 28 godina. Dakle, izuzetno iskusan. Praktično 6 godina stariji od našeg Emira Bekvića. Ovo je Senegalac Mamadou Kasehane. Bio je čuveni trkač iz Senegala Amadou Diaba. On je šesti svih vremena sa 47.23. Hane ovde prošle godine bio u polufinalu u Londonu, sada u finalu. Michael Tinsley je olimpijski vicešampion u Londonu prošle godine. Bio je do polufinala najbrži na svetu u ovoj godini. Sada je drugi na toj listi, 29-godišnji Amerikanac. U stazi broj 4 najveće ime sigurno u ovoj konkurenciji. Dvostruki olimpijski šampion Felix Sanchez iz Dominikanske Republike. Dvostruki svetski prvak je Felix Sanchez, osmi na listi svih vremena, sedmi na svetu ove godine. Evo prilike da upoznamo u stazi broj 5 i najboljeg na svetu ove godine, Omara Cisnerosa sa Kube. Ima 23, skoro 24 godine, ovaj Kubanac koji je bio u polufinalu pre 4 godine u Berlinu i pre 2 godine na svetskom prvenstvu u Daegu. Ovo je atletičar koji je Bekvićev vršnjak, Jehue Gordon sa Trinideda. Trčao jako dobro u polufinalu, ima dosta toga u rezervi. Javier Coulson iz Porto Rika u stazi broj 7, treći na olimpijskim igrama u Londonu prošle godine. Svetski vicešampion u Daegu pre 2 godine i u Berlinu pre 4. Evo našeg Emira Bekvića. Prvo veliko finale za njega. I na prvom i na drugom programu smo, tako da možete da gledate Emira Bekvića i na prvom i na drugom programu RTS-a. Emir Bekvić je sa 48.36, novi nacionalni rekorder, ponovo je popravio četvrti put ove godine nacionalni rekord Srbije. Keron Clements staza 1, Mamadou Hane staza 2, Michael Tinsley staza 3, Felix Sanchez staza 4, Omar Cisneros staza 5, Jehue Gordon staza 6, Javier Coulson 7, Emir Bekvić staza 8, Srbija. Idemo, Emire! Krenulo je veliko finale na 400 metara prepone. Vrlo važno je da Emir uđe u pravi ritam na početku. Odlično, prva prepona sjajno. I sada nema izdvajanja. Možda Omar Cisneros u stazi broj 5, u stazi broj 3. Michael Tinsley je krenuo silovito Michael Tinsley u stazi broj 3. Da vidimo sada. I dalje Bekvić jako dobro, prvih 200 metara. Javier Coulson nešto brže od njega. U stazi broj 8 naš Bekvić sada lepo ide preko ove prepone. Izlazimo iz posljednje krivine. Evropski vice šampion se dobro bori. Zaista sjajno trče Emir Bekvić. Coulson izbija napred. Idemo, Emire. Emir u stazi broj 8. Na šestoj, petoj poziciji. Emir Bekvić. Pojačala je sada Emir Bekvić. Posljednja prepona. Emir Bekvić u silovitom finišu. Emir Bekvić je odali bronza. 47-67. Emir Bekvić odlučit će foto finiš. Da vidimo, 47-67, kakva trka, fantastična trka, pogledajte ovde, Michael Tinsley je izašao, ovde Emir Bekvić pojačavao, u stazi broj 6 je Jehue Gordon, Coulson pogledajte da je ispred Bekvića, Cisneros, ovde ga je Bekvić preleteo, pa onda je napao Cisnerosa, da li je Emir Bekvić je bronzani? 47-69!
Očekuje Gordon ispred Dinske zeznoti. Bečić 48-05. Bravo majstore. Treći na svetu 48-05. Deveti rezultat Evrope Sikremena za Emira Bekića. Peti put popravio nacionalni rekord za drugu bronzu na svetskom prvenstvu u Moskvi. Emir Bekić, kakav rezultat, pa on ima samo 22 godine. Emir Bekić postaje neverovatan junak. On i dalje ne može da vere, gleda tamo, drži se za glavu ovog trenutka, shvata da je treći Emir Bekić. Baš im je drugi put rušio, odnosno na 2.40.